Banja Luka je svoje adute u turizmu predstavila na najvećem sajmu turizma u jugoistočnoj Evropi u Beogradu. Posjetioci su mogli da pogledaju video prezentaciju avanturističkih ponuda od kojih se najviše i očekuje. A za slučaj da adrenalinski doživljaji nisu dovoljan mamac, predstavljena je i bogata gastro ponuda. Trećeg dana sajma na štandu Srpske u fokusu je bila Banja Luka. Na tržište se probija turizmom događaja kojim grad obiluje. Avanturizam je drugi segment i najznačajniji adut na kojem može da zahvali prirodnim pretpostavkama, dok je kulturno-istorijsko nasljeđe ipak u drugom planu. Aduti su i gastronomija i gostoljubivost naroda. Neke ljude interesuju događaji, festivali ili slično. Neke ljude interesuju upravo šta grad ima da pokaže. A opet imamo jednu generaciju turista koji žele avanturizam, žele visokoadrenalinski doživljaj. Definitivno mi smo destinacija za aktivni odmor, tako nas doživljavaju, jako su posjećene banje. Na štandu Republike Srpske opštine tokom sajma imaju priliku da promovišu ono najbolje što imaju. Za oko najčešće zapadnu, parkovi prirode i rafting. Da vam kažem iskreno, i Republika Srpska i Srbija ima mnogo prirodnih lepota, samo što, nažalost, nije to puno marketinški propraćeno. Uvijek pitaju za nacionalni park Sutjeska, za planinarske ture, za posjetu nacionalnom parku i naravno za rafting. Imamo povoljne cijene u odnosu na konkurenciju i Republika Srpska je sigurno u prednosti. Izlagati na ozbiljnom sajmu kakav je beogradski, koji je prošle godine posjetilo 70.000 ljudi, je prilika koju su turistički radnici ozbiljno shvatili. Štand Srpske je jedan od dominantnijih u svom segmentu.